Počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U video snimku koji je stigao u redakciju Radio Televizije Stara Pazova jasno se vidi da se ovaj nemili događaj dogodio u ponedeljak oko 19 časova, a kako nezvanično saznajemo, sve se dogodilo u Šafarikovoj ulici u Staroj Pazovi. 27-godišnji mladić MS iz Stare Pazove u određenom trenutku izašao iz automobila, prišao biciklisti na putu i udarcima ga savladao na zemlju. 73-godišnji muškarac je nakon ovog nasilničkog ponašanja određeno vreme bio nesvesti, a počinilac još par trenutaka zadržao pored povređenog, a zatim sklonio srušeni bicikl s puta. Na snimku se vidi da je nakon incidenta u određenom trenutku u automobilu na mesto vozača sela osoba ženskog pola. Uzrok ovog nasilničkog ponašanja nije poznat, a prema našim nezvaničnim saznanjima radi se o konfliktu koji je stari muškarac na biciklu imao sa devojkom 27-godišnjeg muškarca. Kako saznajemo, određeno vreme on je devojku pratio i upućivao joj pretnje, a pretpostavlja se da se radi o osobi sa psihičkim smetnjama. Slučaj je prijavljen policija, počinilac je priveden i saslušan u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Ovaj slučaj okvalifikovan je kao prekršaj, a pola sata nakon privođenja MS je pušten na slobodu. Snimak je objavljen na društvenoj mreži YouTube, što je dodatno uznemirilo javnost u Staroj Pazovi. Srbija će 25. juna u Luksemburgu otvoriti nova poglavlja u pristupnim pregovorima sa Evropskom unijom, potvrđeno je Tanjugu savetu u Briselu. U evropskim diplomatskim izvorima navode da se očekuje otvaranje najverovatnije dva poglavlja. Ne odbacuje se međutim i mogućnost da se do 25. juna zemlje članice Evropske unije saglasi oko otvaranja još jednog poglavlja, navode izvori Tanjuga u Briselu. Srbija je od 35 poglavlja otvorila 12, od kojih su dva i privremeno zatvorena. Broj otvorenih poglavlja zavisiće od procene zemalja članica koliko je Srbija napredovala u dve ključne oblasti, reformi vladavine prava i dijalogu sa Prištinom, ponovili su u Briselu. Zemlje članice u ovom trenutku procenjuju izveštaj o godišnjem napretku Srbije koji je Evropska komisija objavila u aprilu. Pred zemljama u ovom trenutku se nalazi pet poglavlja za koje Srbija predala svoje pregovaračke pozicije. U pitanju su poglavlje 33 finansijske i budžetske odredbe, poglavlje 9 finansijske usluge, poglavlje 13 ribarstvo, poglavlje 18 statistika i poglavlje 17 ekonomska i monetarna politika. U diplomatskim izvorima navode da jedino za poglavlje 17 nije vremenski i tehnički izvodljivo dati saglasnost do 25. juna. Predsednica Narodne skupštine Maja Gojković sazvala je 6. vanredno zasedanje za petak na zahtev 154 poslanika Narodne skupštine. Na dnevnom redu biće predlog zakona o zaštiti korisnika finansijskih usluga kod ugovaranja na daljinu, koje je podnela Narodna banka Srbije, potom predlog zakona o finansijskom obezbeđenju, predlog zakona o međubankarskim naknadama i poslednjim pravilima poslovanja kod platnih transakcija na osnovu platnih kartica, predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o platnim uslugama i predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o Narodne banci Srbije, koje je takođe podnela Narodna banka Srbije. Zasedanje će se održati u Domu Narodne skupštine sa početkom u 10 časova. Lekarski pregledi mogu da se zakažu i preko aplikacije Izabrani doktor na mobilnom telefonu, izjavio je danas Nikola Radoman iz Ministarstva zdravlja. Ministarstvo zdravlja ide u korak sa digitalizacijom i planovima vlade Srbije. Shodno daljem razvoju IZIS-a omogućili smo građanima novu mobilnu aplikaciju, rekao je on za Prvu TV i dodao da se aplikacija Izabrani doktor preuzima sa Google Play prodavnice i da je besplatna. Aplikacija pruža tri mogućnosti da se zakaže izabrani lekar, izabrani stomatolog, izabrani ginekolog, naveo je on i pojasnio da se jednim klikom mogu vidjeti svi slobodni termini i da se osim zakazivanja pregledi mogu i otkazati. Autobuska stanica u Staroj Pazovi sa 233 polazaka dnevno, 45 profesionalnih vozača i 59 autobusa nije dobila licencu za pružanje staničnih usluga. Razlog tome jeste neadekvatan prostor na peronu koji se odnosi na visinu nastrešnice. Kako bi se otklonila prepreka za dobijanje licence, pristupilo se radovima koji će omogućiti prilaz dvospratnih autobusa na tri perona. Radovi vredni preko 500.000 dinara biće privedeni kraju početkom sledeće nedelje, čime će se steći uslov da i ova stanica dobije licencu za pružanje staničnih usluga za razliku od Inđijske koja je ovu licencu već dobila. Ove dve stanice funkcionišu u okviru saobraćajnog preduzeća Lasta sa sedištem u Beogradu.
Kompanija Hisense objavila juče ponudu za preuzimanje prospekt za otkup akcija kompanije Gorenje. Kineska grupa koja proizvodi električne uređaje odabrana je za najboljeg od tri ponuđača za preuzimanje vlasništva u Gorenju, pošto je ponudila cenu 12 evra po akciji Gorenja. Da bi postala vlasnik, potrebna je ova objava namjera o preuzimanju 50% plus jedne akcije Gorenja i neophodno je da vlasnici tih akcija pristanu da ih prodaju po toj ceni. U objavljenoj ponudi Hisense još jednom je naglašeno da će se ukoliko kupovina Gorenja bude uspešna pridržavati principa lojalnosti integriteta, da će zaštititi i razvijati postojeće brendove kompanije Gorenje, iskoristiti najsavremenije proizvodne tehnologije i globalne kanale za jačanje i širenje Gorenja. Gorenje je prošle godine ostvarilo prihod od 1,31 milijardu evra, što je 4% više nego 2016. godine. Neto dobit iznosila 1,2 miliona evra, a za ovu godinu planirano je povećanje prodaje za 10%. Kompanija zapošljava 11.000 radnika, ima proizvodne kapacitete u tri zemlje, Sloveniji, Srbiji i Češkoj, a razvojne centre u Švedskoj, Holandiji, Sloveniji i Češkoj. Novi tretman suzbijanja larvi komaraca sa zemlje na teritoriji opštine Stara Pazova obavit će se u četvrtak sa početkom u 8 časova. Preparat kojim će se sa zemlje izvršiti tretman nije opasan za pčele, a lokaliteti površine 30 hektara na kojima će se sprovesti su kanali jezera i bar u Staroj Pazovi, Starim Banovcima, Belegišu i Golubincima. Tretman će izvršiti novosadsko preduzeće ovlašćeno za izvršenje usluge suzbijanje komaraca na teritoriji Vojvodine u saradnji sa pokrajinskim sekretarijatom za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine. Posećom od polovine aprila do sada je izvršeno 4 tretmana suzbijanja larvi komaraca. Najpotrebnije krvne grupe prema informacijama Instituta za transfuziju krvi Srbije jesu nulta i A krvna grupa, a usled sezone godišnjih odmora neretko dolazi i do smanjenja zaliha krvi. Redovna akcija davalaštva u Staroj Pazovi biće u četvrtak 31. maja kada će se transfuziološki autobus nalaziti ispred zgrade Skupštine opštine u period od 8 do 14 časova. Podsećamo, muškarci mogu da daju krv na svaka 3, a žene na svaka 4 meseca. Elektrodistribucija najavljuje radove na mreži za 31. maj u Novim Banovcima kada će od 9 do 14 časova bez struje biti sledeće ulice: Bosanska, Svetosavska od broja 95 i 108 do kraja Karađorđeva, Burgenova, Partizanska, Krešina, Džervinska, Banatska, Skender Kulenovića, Zemunska, Radnička, Veljka Vlakovića, Ljubomira Štekovića, Vojvođanska, Vinogradska, Alaska, Save Šumanovića, Pinkijeva i Vrtlarska. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Sutra nas očekuje pravi letnji dan, jutarnja 15, maksimalna dnevna 31 stepen. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i prijetno.